Republika Srpska ne uvodi restrikcije i ne povećava cijenu struje u vremenu kada to rade evropske države, jer proizvodi i prodaje struju. Ipak svi oni koji je budu racionalno trošili imat će niže račune. Evo i kako i koliko. Republika Srpska jedina na Balkanu ima viškove električne energije. Više od 30% proizvodnje struje plasiramo u izvoz. I zato, kaže premijer Radovan Višković, građani nemaju razloga za brigu, jer neće biti nestašice ani poskupljenja struje. Nema restrikcija, nema uvođenja ograničenja, nego izvolite sami kao odgovoran domaćin, kao odgovoran potrošač, ponašajte se u svom domaćinstvu, u svojoj kući i zato ćete biti nagrađeni. A evo i pojašnjenja kako će biti nagrađeni svi oni koji budu štedjeli struju. Građanima koji od oktobra do marta uštede od 5 do 20% električne energije, računi će biti umanjeni za 30 do 100%. Račun za električnu energiju u prosjeku koji je 100 maraka, primjera radi, bio u prošli oktobar, ovaj oktobar će koštati, ako ste uštedili 20% energije, kilovat sati, znači, koštat će vas oko 50 maraka, možda čak i 45. Znači, ako ste imali račun 70 maraka, oktobar 21. vi ćete očekivati oktobar 22. da vam bude oko 32 marke. Program će omogućiti značajne uštede u kućnim budžetima, a svaki megavat električne energije koji se uštedi i izveze predstavlja veliku dobit za Republiku Srpsku. Ovaj resurs u narednim mjesecima biće veoma tražen i dobro plaćen. Ako možemo koji megavat da uštedimo i da ga prodamo na berzama i da time donesemo prihod u Republiku Srpsku koji onda možemo raspoređivati evo i u investicije, u nove projekte i pomoći i tako dalje. Zato je važno da shvatimo da ovo možemo da iskoristimo kao prednost, jedini na Balkanu, da ponudimo naše potencijale proizvodnim pogonima iz Europe, da otvore nova radna mjesta, da povećamo bruto društveni proizvod u Republici Srpskoj. Petrović ističe da u Republiku Srpsku već dolaze ozbiljni partneri iz evropskih zemalja koji žele da prenesu svoje proizvodne kapacitete u Srpsku uz uslov da potpišu dugogodišnje ugovore o potpunom snabdjevanju koji se nigdje ne daju osim u Srpskoj.